Softe tokom Ramazana su oni učenici koji su raspoređeni od strane Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, odnosno Uprave za vjerske poslove. Sa tim dekretom oni su dužni provesti Ramazan u mjestima džematima za koja su određeni. Soft Almin Durmić, učenik drugog razreda Karadžoz Begove medrese u Mostaru, angažovan je da u tri džemata na području Međlisa islamske zajednice Kakanj obavlja ramazanske aktivnosti. U džematu Kraljeva Sutjeska, koji za njega ima poseban značaj, obavlja teravih namaz. Ja teravih namaz klanjam u džematu džamije Kraljeve Sutjeske, u džamiji Sultana Mehmeda Fatiha. Ovaj posao za mene ima veliki značaj, jer džamija Sultana Mehmeda Fatiha predstavlja veliki historijski značaj. Ovu džamiju je sagradio Sultan Mehmed Fatih prilikom osvajanja grada Bobovca. Postoji priča da je Sultan Mehmed Fatih došao da ovdje klanja, ovdje je bila jedna livada i on je zabao štap u zemlju, to je bilo na podni namazu, on je vidio mrava kako se taj štap penje spiralno. To njemu tada ništa nije predstavljalo, ali kada je došao na Ikindiju, on je vidio opet da se taj mrav penje i to je njemu dalo znači, naznake da se taj mrav penje u smjeru Munarije, stepence za Munariju idu spiralno. I tako je Sultan Mehmed Fatih naredio da se na ovom mjestu napravi džamija koja je to prošla mnoge režime i hvala Allahu dan danas još traje. Mektepsku nastavu sa djecom i učenjem kabela sprovodim u džamatu Obre, a džume klanjam u džematu Dubovo Brdo. Almin je dužan da u džematu u kojim je angažovan obavlja sve one dužnosti koje su mu stavljene na obavezu. Riječ je prije svega o namazima, mukabeli, klanjanju teravih namaza, mektepskoj pouci djece. Zapravo, njegova je obaveza da vodi jedan cjelokupan vjerski život i na taj način stekne praksu koja će mu zasigurno biti od pomoći na putu imamskom alimskog poziva. Ova praksa je velika stvar ljudima, to jest djeci, jer ova praksa mi pomoć nije stasajemo, vidimo kakav je taj posao, kakav je taj posao stvari odgovornost, pogotovo ko u drugom razredu ili čak neki u prvom ko klanja ramazansku praksu, to je velika obaveza preuzeti džemat na sebe i jedan od najtežih poslova je raditi ljudima, ali zato posao imama i mualima jedan od najljepših poslova. Uobičajeno je da se softe šalju u mjesta manje džemate koji nemaju kapacitete da imaju stalnog imama, pa se u vrijeme Ramazana aktiviraju kako bi klanjali teravih namaz i obavljali ostale vjerske dužnosti. Obzirom na historijski značaj i specifičnost ovog mjesta, Alminu će ovogodišnja ramazanska praksa zasigurno ostati u lijepom sjećanju. Tome su uveliko doprinijeli Međlis islamske zajednice Kakanj i džematski odbor džemata Kraljeva Sutjeska.